Promocija niskopodnog elektromotornog voza ima izuzetan značaj za željeznice federacije, kako BiH, tako i za društvo u cjelini. Zato se uvođenjem ovog novog voza u redovni željeznički saobraćaj otvara novo poglavlje u željeznicama Federacije Bosne i Hercegovine. Novi voz predstavlja kvantitativan i kvalitativan pomak u pružanju usluga putnicima, što je jedan od primarnih zadataka željeznica Federacije Bosne i Hercegovine kao javnog servisa građana. Naime, do danas je kvalitet usluga, kad su kapaciteti u pitanju, bio i nedovoljan i na jako niskoj razini. Uvodimo nove tehnologije u našem radu kako bismo ostvarili što veći pozitivan efekat i borimo se za nove ugovore u transportu roba i putnika kako na domaćem, tako i na inostranom tržištu. U 2011. godini nastavljen je trend smanjivanja godišnjeg gubitka za oko 20 miliona. Smanjene su i obaveze prema dobavljačima sa 60 na 30 miliona i to, što je vrlo bitno, iz vlastitih sredstava. Prevoz tereta povećan je za 16%, prevoz putnika za 1,6 ili preko pola miliona putnika u 2011. godini. Uprkos izuzetno teškim uslovima poslovanja, Željeznice Federacije prevezle su u 2011. godini rekordni 9 miliona i 180.000 tona robe, što je veliki pokazatelj i veliki značajan postrek za nas željezničare u ovom dijelu. Mi smo u 2011. godini za 10% povećali plan prevoza, a za 16% više u odnosu na 2010. godinu. Ovaj značajan uspjeh postignut je upravo mjerama koje se odnose na organizaciju, finansijsku politiku koju provode Željeznice Federacije BiH i to u svim segmentima poslovanja, vodeći primarno računa o redovnom sigurnom odvijanju željezničkog saobraćaja. S obzirom na to da su Željeznice Federacije prethodnih poslovnih godine završavale sa ogromnim gubicima, sa preko 60 miliona maraka, evidentan je napredak postignut u poslovanju ovog javnog preduzeća. Smanjenje više milionskih gubitaka postiglo se maksimum zalaganja na smanjenju unutarnjih troškova, značajnjem povećanju prihoda od prevoza, a što je najbitnije ovde, svi željezničari, ja im se ovom prilikom zahvaljujem, su učestvovali u ovim rezultatima poslovanja i davali svoj maksimalni doprinos iz nikakvih uvjeta u kojim smo radili da postignemo ovo što smo im postigli. Ja im se još jednom zahvaljujem. Međutim, imam i primjedbu, a to je da su iskazani gubici uglavnom vezani za posljedice neuplaćivanja i finansiranja od strane vlade federacije. Ja bih morao u ovom momentu da kažem, mi kako smo izvršili kompletnu rekonstrukciju i reviziju firme, došli smo do informacija da od 2005. do 2011. to jest do današnjih dana, nama nije uplaćeno 420 miliona iz budžeta federacije po potpisanim i okončanim situacijama, znači priznatih troškova koje smo mi imali do danas. To je ogromna cifra i mi ćemo na tom planu u narednom periodu sigurno poraditi.